Protesti u Sarajevu pod nazivom Buđenje građana. Građanski aktivisti okupljeni oko organizacije Restart došli su sa jasnim zahtjevima. Traže od OHR-a, PIK-a, Evropske unije da daju bezrezervnu podršku visokom predstavniku za korištenje bonskih ovlasti, prekid blokade državnih institucija, poništenje odluka Narodne skupštine Republike Srpske o prenosu nadležnosti i ovaj put na ulicama najviše penzionera. Sramotno, zaista u cijelom svijetu se ljudi podigli, a mi ovdje sjedimo i čekamo. Nešto čekamo da nam neko riješi. Niko nam ništa riješiti neće. Nas je trebalo 100.000 da bude. A drugo, neće nama međunarodna zajednica pomoć kad imamo instrument ovdje, instituciju koja treba da ovo riješi. I naša omladina ne bi trebala da ide, naša je zemlja jedinstvena. I ovaj put omladine najmanje. Rijetki su se odlučili izraziti svoje nezadovoljstvo na ovaj način. Studenti sa kojima smo razgovarali kažu da razloga za proteste imaju mnogo. Jednostavno, kad znate sad da nemate dovoljno prakse na fakultetima općenito, nema dovoljno, kako da kažem, želje da se ostane ovdje zbog niskih plata. Ako hoćete da radite negdje za neki staž dok ste na raspustu ili nešto, možete biti samo dostavljač ili rad kao konobar. Zatim je uslijedila blokada glavne saobraćajnice i jasne poruke građana. Traži obraćanje visokog predstavnika, kordon policije, a potom i izlazak Kristijana Šmita pred okupljene. Njegove poruke su jasne. Želi mir u Bosni i Hercegovini. Potrebni su razgovori u ovim teškim vremenima. I dok građani traže da Šmit djeluje, on od njih traži podršku za državu, ali i OHR. Predstavnici građana ušli su u zgradu OHR-a. Opcija, sastanak sa Šmitovim savjetnicima ili sastanak sa Šmitom drugom prilikom. Bolja nam je opcija bila prihvatiti da nas direktno visoki predstavnik primi, tako da 17. ne smijemo dati satnicu, smo ovdje kod visokog predstavnika. Nezadovoljni Tuzlaci na protestima poslali su jasne poruke. Ne žele priču o ratu, žele perspektivnu državu i zemlju iz koje im djeca neće odlaziti i da neće dozvoliti ugrožavanje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Ovo su zadnji minuti za sve one koji vole ovu zemlju, koji žele dobro svima. Ja sam ovdje kao predstavnik mladih. Vjerujte, i nama je dosta. Mi smo odrasli u nemogućim uslovima. Slične poruke stigle su i sa protesta iz Maglaja. Stop protuustavnom djelovanju i donošenju odluka koje se protive Ustavu Bosne i Hercegovine. Slovo zakona treba važiti jednako za sve.